prvim snijegom na Žabljak polako stižu i turisti. Ljubitelji zimskih sportova konačno su dočekali otvaranje skijališta Savin Kuk, gdje od subote uživaju u zimskim čarolijama. Tome se raduju i najmlađi. Ovdje je jako sjajno i možete dosta da naučite kako da skijate. Meni se sviđa ovdje, ja se ovdje skijam, prvi sam put došao na Žabljak. Jel uživaš na snijegu? Da. I šta najviše voliš da radiš? Da se grudvam. Svake godine dolazim na Žabljak sa porodicom. Veoma je lijepo. Kad sam se spuštala, baš se ona lagano spuštala, nije dima leda da se, na primjer, potlizne neko i to, tako da je staza baš lijepa. Kako je još jesenas sve bilo spremno za goste, iz skijališta žale što snijega nije bilo ranije. Iako su gubici, kako kažu, nenadoknadivi, ipak se nadaju da će od sezone izvući najviše što mogu. Interesovanje je dobro, imamo posjetilaca dosta, tako da nadam se da ovaj dio raspusta će biti dosta posjetilaca i naravno zadovoljni smo, jeste da je sezona kasno krenula, ali opet imamo cijeli februar, tako da snijega će biti sigurno cijeli februar, tako da imamo skijanje čak možda i 70 dana. A s obzirom da su na Žabljaku propustili špic sezone, zimski raspust, iz turističke organizacije kažu da je snijeg zakasnio. Ipak prolongiranje početka drugog polugođa ide im na ruku. Negdje su očigledno svi jedva iščekivali taj snijeg. Ovaj produžetak školskog raspusta je negdje dodatno nam išao na ruku, bio u plusu, da dobijemo i prve ozbiljnije goste na Žabljak. Tako da jeste da je zakašnjenje, ali zaista se nadamo da ćemo uspjeti da nadoknadimo jedan dio gubitaka i čak postoji mogućnost da imamo i produžetak zimske sezone. Zimski ambijent i doživljaj planine naveo je mnoge da ponovo aktiviraju rezervacije, kaže Krgović Šarovićeva. Mogu reći da još uvijek nemamo tako dobru posjećenost, možda negdje na 30% popunjenost kapaciteta, ali evo već sljedećeg dana u kontinuitetu očekujemo da se ta slika iz dana u dan popravlja. A kako bi turisti bezbjedno stigli na Žabljak, putevi moraju biti prohodni. To znaju i u opštini, pa smo na putu do Žabljaka sreli više snjegočistača i saobraćalo se bez zastoja.